Povodom napada na novinara televizije vijesti Seada Sadikovića 20. marta uveče u Bijelom polju, kada je našeg kolegu iz autokolone napalo više osoba koje su ga vrijeđale i nanijele mu lakše tjelesne povrede, danas se saopštenjima oglasila Demokratska partija socijalista. Uz oštru osudu svakog vida nasilja i provokacija, iz stranke Mila Đukanovića poručuju da je naročito važno da nadležne institucije nepristrasno i bez kako navode podlijeganja dvodnevnim pritiscima vlasti i njoj podređenih medija utvrde šta se dešavalo u Bijelom polju. Tim prije jer je dio javnosti već donio presudu na osnovu jednostranih navoda, zaključuje se u saopštenju DPS-a koji vijesti naziva režimskim medijem. Na Facebooku se oglasio i bivši predsjednik Liberalnog saveza Mijodrag Živković. Stidi se Seade Sejo Sadikoviću, nekada dragi čovječe, što si postao obična metla u rukama ove klerošovinističke vlasti i svojih poslodavaca. Stidi se što si svjesno ili nesvjesno isprovocirao ovaj ozbiljni incident, podmećući svu krivicu za njega ovim mladim ljudima, kojima po godinama i otac možeš da budeš, a koji su krivi samo što su te večeri shodno svojim ubjeđenjima, u svojoj zemlji ponosno nosili zastavu koju poštuju i vole, napisao je Živković, poručujući i predstavnicima vlasti da se stide, jer su navodno učestvovali u nevjerovatnom medijskom i svakom drugom linču navodnih napadača. Advokat Nikola Martinović je u izjavi Gradskom radiju čak ustvrdio kako napad na Sadikovića nije napad na novinara, jer nije motivisan bilo kakvim novinarskim radom ili novinarskim pozivom. NVO Montenegro International podnijela je danas krivičnu prijavu državnom tužilaštvu protiv Seada Sadikovića i NN lica iz građanskog pokreta URA zbog osnovane sumnje za izvršenje krivičnih dijela povreda ugleda Crne Gore, izazivanje nacionalne rasne i vjerske mržnje, izazivanje panike i nereda, nasilničko ponašanje i podstrkavanje.